Treće i četvrto kolo druge lige Sever za vaterpoliste odigrano je proteklog vikenda. U subotu su valjevski vaterpolisti gostovali ekipi Taša, a utakmica je završena nerešenim rezultatom 9-9. Trener Milan Vasiljević nije bio zadovoljan prikazanom igrom svog tima i, kako je rekao, nakon utakmice mnogo šansi bilo je propušteno. Nisam zadovoljan ostvarenim rezultatom, propustili smo dosta kontri, 1-0, 2-1, 3-2. Propustili smo dosta igrača više i da smo bar 30% toga iskoristili, imali bi danas pobedu. Međutim, ni ovo nije loše, nisam ni zadovoljan bio ni u nekim deonicama igre ni na suđenje. Dobili smo bespotrebno nekih 3-4 igrača manje, tako da u suštini kako je pretekla utakmica i mesto gdje smo igrali, nisam zadovoljan na rezultat. Mnogo bolje izdanje vaterpolisti Valisa pokazali su u nedjelju u utakmici sa Somborom. Uz mnogo manje propusta u igri i dobrom odbranom slavili su sa 24-11. Još jedna pobjeda u nizu i ovu utakmicu smo iskoristili za razigravanje naših mlađih vaterpolista koji konkurišu za prvi tim. Zadovoljan sam u većini zadataka koji su radili, ali postoji još par sitnica koje ćemo normalno uz treninge da korigujemo i da budu spremni, da ih istempiramo bukvalno za završnicu ovog kad budemo pucali na najviši plasman. Vaterpolisti Valisa sada imaju 3 pobjede iz 4 susreta i jedan nerešen rezultat, a igrači ovog tima zadovoljni su prikazanom igrom. Pa, pre svega bih rekao da smo možda i protivnike zbunili M zonom koji smo igrali. Većinu golova smo dali iz kontri, tako reći iz kontri M zone, koju smo odigrali dobro. Sjajna igra tima, bilo je malo propusta u odbrani. Puštali smo igrača na štiraju sa više od 5 metara, što nije smjelo da se desi, ali sve u svemu je dobra igra. Bila je lagana utakmica, protivnik nije nešto bio težak. Danas smo radili pre svega M zonu kako bi uvežbavali za neke teže mečeve, što se i dobro ispostavilo u prošlim i današnjoj utakmici. Dobro se pokazala ta M zona. Na tabeli posle 4 odigrana kola prvo mesto dele Valis i Taš sa po 10 bodova. Dorćol i Stari grad imaju po 6, Senta 3, dok su Valis 93 i Polet bez bodova. Ekipa Valisa peto kolo odigraće u Beogradu sa ekipom Dorćola, dok je u šestom kolu Slobodna. Vaterpolisti Valisa uzrasta do 11 godina osvojili su 3. mesto na prvenstvu Srbije. Ovo je novi uspeh malih valjevskih vaterpolista koji su svoj plasman obezbedili i za 2 ekipe vršnjaka iz vaterpolo kluba Partizan. Takmičenje je bilo na Banjici. Prvo mesto zauzeo je Partizan 1, drugo mesto Partizan 2 i treći je bio vaterpolo klub Valis. Znači faktički smo bili drugi na tom turniru jer Partizan ima prijavljene 2 ekipe, ima veliki broj dece i trenira ih jedan trener. Masovnost koju imaju beogradski klubovi svakako doprinosi da budu znatno jači na turnirima. Njihova prednost je u tome što imaju odlične uslove za rad, znači oni posjeduju bazen Banjica koji ima 2 ogromna bazena za trening i pričao sam s njihovim trenerom, on kaže da imaju po jednom godištu preko 120 dece. U jednom, znači samo u jednom godištu koje trenira 3 do 4 trenera. Tako da oni mogu da naprave ogromnu konkurenciju i mogu da naprave 2-3 selekcije sigurno u svakom godištu koje će se takmiče. A mi imamo 30 dečaka u 2 godišta. Znači u 3 čak godišta. 2002. 3. 4. I nekoliko je tu smo, ima čak i mlađih dečaka koji su tu priključili toj selekciji, ali mi smo uspeli da tih godišta napravimo 2 dobre takmičarske selekcije koje nastupaju na otvorenim prvenstvima Srbije i Kupu Srbije. Ovakav uspeh podmladka kluba utoliko je veći ako se ima u vidu činjenica da Valjevo nema zatvoreni bazen, da je bazen u tehničkoj školi neuslovan za vaterpolo sport, da se zimi treninzi odvijaju po salama ili se putuju velike crljene u pravi zatvoreni bazen. Leti je nešto lakše jer su treninzi u olimpijskom bazenu Sportsko-rekreativnog centra Petnica. Veoma je značajno zato što je poznato da nemamo bazen, da tokom zimskog perioda treniramo u tehničkoj školi gdje je bazen veoma mali, nije adekvatan čak ni za najmlađe polaznike vaterpola. Imamo 2 suva treninga, znači faktički treniramo svakodnevno zimi i u sali i na bazenu i idemo u velike crljane, dok ove ekipe protiv kojih smo
igrali, sve ekipe imaju zatvorene bazene, čak i, znači, i za 2003. ovaj turnir što je bio i za 2004. Jedina smo ekipa koja je uopšte učestvovala na otvorenom prvenstvu Srbije koja nema bazen, a ostvarili smo tako veliki uspeh. Najveći uspeh kluba do sada je bio učešće seniorski rezultati. Jedne godine smo igrali prvu ligu i prošle godine što smo bili treći u ovoj srpskoj ligi, to su do sad najveći uspesi, a ovo je sa mladim selekcijama. Ne znam da li je nekad neka ekipa koja nema bazen i koja nije iz Beograda uzela neku od medalja na tim prvenstvima za mlađe kategorije. Naredno ozbiljnije takmičenje je u novembru, ali u klubu razmišljaju da ove dve selekcije nastupaju sa starijim godištima kako bi se steklo novo iskustvo i dobilo na još većem kvalitetu ovih mladih ekipa. Komplet Fima fasade, 622 dinara. Provedite još jedno leto sa nama. Sportsko-rekreativni centar Petnica. Najatraktivnije izletište Valjevaca. 4 bazena, napajana čistom, toplom, podzemnom vodom. Temperatura vode 29,7 stepeni Celzijusovih. Nekoliko sportskih terena, bilo da volite fudbal, odbojku na pesku, košarku, tenis ili minigolf. Radno vreme svakog dana od 9 do 19 časova. Dođite da zajedno uživamo. Sportsko-rekreativni centar Petnica. ARB Group. Sigurnosni sistemi. Prodaja i ugradnja svih vrsta sigurnosne opreme. Kamera, DVR uređaja, interfona, kablovske i električne instalacije. Mi brinemo za vašu bezbednost. Komplet Fima fasade. 622 dinara. Slobodan Jokanović, nekadašnji igrač i trener omladinskog rukometnog kluba Metalac, preuzeće tim u narednoj sezoni i sa svojim stručnim štabom i rukovodstvom kluba pokušati da ostvari sljedeći korak, da zadrži status jedne od 24 najbolje ekipe u državi, a potom i da uđe u Superligu. Jokanović u svojoj gotovo 3 decenije dugoj karijeri kao igrač i trener ima zavidne rezultate. Trenersku karijeru započeo je još kao igrač Metalca, vodio je mlađe selekcije, sa kadetima je 1986. godine osvojio kadetsko prvenstvo Srbije u Negotinu. 1986. godine i završava igračku karijeru i počinje isto tako uspešnu trenersku karijeru, najpre kao trener ženskog rukometnog kluba Metalac, a onda kao trener profesionalac u mnogim klubovima u našoj zemlji. Napomenut ću samo da je u ženskoj selekciji trenirao Metalac, Kučevo, Milenijum, Požarevac, a u muškoj Metalac 2 puta, Radnički Kragujevac, Požarevac 2 puta, Čačak, Mladoš Čačak, Kolubaru Lazarevac, Šamo Taranđelovac, Dinamo iz Pančeva. Moram da kažem i da su za trenerski poziv Slobodana Jokanovića vezani i praktično najveći uspesi omladinskog rukometnog kluba Metalac, ulazak u Superligu 1992. godine i ulazak u Superligu 2003. godine. Jokanović kaže da je povratak u Metalac posebna odgovornost, ali veruje u uspeh jer inače ne bi prihvatio ovakvu odgovornost. Mi smo svesni težine projekta koji smo zacrtali. Naime, projekat je da rukometni klub pokuša na sve načine da, s obzirom na reorganizaciju koja sledi do godine, izbori plasman i zadrži
mesto u drugom rangu takmičenja, praktično među 24 najbolje rukometne ekipe u državi. Svestan sam da to neće biti ni malo lak ni jednostavan zadatak, tako da sam evo u razgovoru sa svojim igračima koji sam već imao rekao da mi je najveći motiv i da živim za to da već u prvoj utakmici ili prvim utakmicama ponovo u Valjevskoj hali sportova bude jedan impozantan broj ljubitelja sporta, posebno rukometa, jer ako to uspemo onda ćemo sigurno biti i dobro plasirani i biti zadovoljni onim što radimo i što smo radili, jer ljubitelji rukometa u Valjevu su veliki poznavalci i znaju da cene i pravi rad i pravi odnos i pravi pristup. Dosadašnja ekipa bila je sastavljena isključivo od valjevskih rukometaša, za narednu sezonu biće potrebna i pojačanja, kaže Jokanović. Zvanične pripreme i treninzi za novu sezonu počinju krajem ovog mjeseca. U planu je odigravanje više kontrolnih utakmica, jer prema oceni Jokanovića, timovi sa kojima će se igrati u narednoj sezoni neće biti ni malo laki protivnici. Valjevska letnja basket liga ove godine održat će se od 22. jula na terenu košarkaškog kluba Student, a kao i ranijih godina, takmičenje će biti u kategorijama pionira, juniora, kadeta, a glavna nagrada je za pobjednika seniorske kategorije u iznosu od 100.000 dinara. Turnir će se održati pod organizaciji košarkaškog kluba Student na igralištu košarkaškog kluba Student kraj Ljubostinje. Počet će 22. jula. Pokrovitelj turnira će biti grad Valjevo. Ove godine će biti takmičenje održano u kategorijama za mlađe pioniri, kadeti i juniori. Za njih će biti besplatno, znači neće plaćati kotizaciju i sva deca će dobiti kao nagradu sigurno majicu, pored ostalih nagrada koje budu osvojili za osvojeno prvo mjesto. Također će biti takmičenje u seniorima i veterani i revijalni deo. To će biti veterani i revijalni deo će biti, znači veterani plus 35 ili mogu igrati mlađi u slučaju da su zaposleni u tom preduzeću za koga budu nastupali. Kotizaciju neće plaćati mlađe kategorije, dok će za seniore iznositi 10, a za veterane 5.000 dinara. Kako bi regularnost bila zagarantovana, organizatori će postaviti digitalni sat, a pored zvaničnog takmičenja biće i pratećih sadržaja. Također će biti takmičenje u šutiranju trojki i to će učestvovati samo juniori i seniori i veterani. A dok će pioniri i kadeti imati po prvi put ove godine takmičenje u slobodnim bacanjima. Cilj nam je da svako dete uzme učešće u tome, tako da će u prvom kolu posle odigranog svog basketa svako dete šutirati po tri slobodna bacanja. Tu ćemo izvršiti i ko će dalje proći u drugi krug, tako da će to takmičenje trajati do samog kraja, a finale će biti kao i u trojkama na završnoj večeri. Takmičenje će se odvijati i po novim basket pravilima. Dozvoljeno je da u ekipi igraju 4 igrača, odnosno imaju 3 igrača koji igraju i jedan igrač koji je zamena. Interesantno je reći još da je vreme napada ograničeno na 12 sekundi. Što se tiče poena, ekipa koja je u napadu i pri tome ima skok, ona može da da skok, može da da koš u stvari i da se taj koš važi, dok ofanzivni skok u tom slučaju ne donosi mogućnost da se poentira, nego tada ekipa mora da izađe izvan 6 metara i 75 cm, odnosno izvan trojke i da onda organizuje nov napad. Do sada su za letnju basket ligu prijavljene 22 ekipe, a najviše ih je u mlađim kategorijama, jer je ovo prilika da škole košarke provere svoj rad. Želimo da ponovo ovaj teren dovedemo u funkciju, znači dovedemo u funkciju da se deca na njemu okupljaju i da služi u svojoj prvobitnoj nameni, odnosno da se tu deca bave košarkom. Znači, do samog početka ove letnje basket lige imamo zadatak da teren sredimo i dovedemo u što bolje stanje i nadamo se da će taj teren da se održava i da bude u funkciji tokom cele godine.
Za sada su prijavljene i dve seniorske ekipe, ali obzirom da prijave traju do početka lige, organizatori se nadaju da će i u toj kategoriji biti zanimljivih takmičenja i dobra konkurencija za osvajanje lige. Još uvijek ekipe mogu se prijaviti do samog dana početka turnira, znači ekipa da bi se prijavila potrebno je da uplati 10.000 dinara. Znači to je kotizacija za seniore i ima interesovanja. Za sada imamo samo dve ekipe seniorski prijavljene, ali nadamo se da će do početka turnira biti i tu dosta ekipa prijavljenih. Ovogodišnji promoteri letnje basket lige su Đuka Đukanović i Nikola Tomašević iz košarkaškog kluba Metalac, kao i Dušan Domović, jedan od osvajača zlatne medalje na svjetskom takmičenju u basketu. Više od 23 miliona i 300 hiljada dinara iznosi dugovanje fudbalskog kluba Budućnost iz Valjeva na dan 1. jula ove godine. Samo na ime dugovanja za poreze i doprinose klub duguje sa kamatom oko 12,5 miliona, što je zvanično utvrdila i poreska inspekcija koja je prošle godine 3 mjeseca kontrolisala poslovanje, a izveštaj napisala na 88 strana. Pored toga, rad kluba kontrolisala je i policija. Prema rečima rukovodstva, predmet se trenutno nalazi kod istražnog sudije i čeka se dalje postupanje. Dug je spisak dugovanja fudbalskog kluba Budućnost. 3,7 miliona duguje se gradskom vodovodu, oko 3,3 miliona elektrodistribuciji, a tu su i takse, smeće, kazne, neisplaćene naknade igračima za april i maj. Ovaj nekada veoma značajan fudbalski klub u kome su ponikla brojna imena srpskog fudbala nekada je stizao i na domak takmičenja u prvoj saveznoj ligi, da bi sada igrao u četvrtoj ligi, odnosno zoni Drina. Ove godine klub je od grada za sufinansiranje svojih programa i sredstava budžeta dobio 5,7 miliona dinara, a oko milion dinara uložili su prijatelji kluba. Svi ovi podaci prezentovani su na redovnoj godišnjoj skupštini fudbalskog kluba Budućnost. Predsjednik skupštine fudbalskog kluba Budućnost, a ujedno i gradonačelnik Valjeva Stanko Terzić, i pored svih obaveza prihvatio je ovu funkciju, smatrajući da može pomoći valjevskom klubu. Već 22 godine sam u politici, obavljao sam najodgovornije dužnosti okruga i grada i nikada nisam prihvatio ni jednu drugu funkciju sa te zvanične u opštini u okrugu. Bilo je ponuda iz fudbalskog kluba, iz drugih klubova, i jednostavnog razloga što sam odbijen. Sam video da posao koji radim je mnogo složen, težak, vremena znate kakva su bila i nisam želio da improvizujem, da se formalno prihvatim neke funkcije, da ne mogu da u punom kapacitetu, da tako kažem, se tu uključim. Međutim, prošle godine sam napravio presedan i prvi put odstupio tog principa jer sam iskreno bio zabrinut za sudbinu kluba. Pretilo urušavanje da se klub ugasi. I to mi je bila dužnost i obaveza kao gradonačelnika, kao čovjeka koji je rođen u ovom gradu, koji voli budućnost, koji još kao dete nije propuštao utakmice budućnosti, nisam nikad aktivno igrao, igrao sam tako s mojim klubarcima, ali sam možda zadnjih nekoliko godina retko koju utakmicu propustio. Iako objektivno nije mogao biti mnogo prisutan u fudbalskom klubu, Terzić prihvata deo odgovornosti. Od članova skupštine i upravnog odbora sada traži timski rad. Ja kao gradonačelnik bi osjetio i doživio kao strašan udarac da se budućnost ugasi. I nisam bio dovoljno angažan, ja sam startu rekao da neću moći, mislio sam da ću moći malo bar više da budem prisutan, nisam mogao. Vi ste svjedoci da je teška ekonomska situacija, teška socijalna situacija, politički odnosi itd. se ne opterećujem i to zahtjeva čovjeka potpuno se angažira. I zato kažem da prihvatam te odgovornosti, iako nismo, još jednom podsjećam, stavili kao imperativ viši rang, ali smo rekli finansijska konsolidacija kluba, organizaciona i rad sa mlađim kategorijama. Tu mislim da nismo dovoljno učinili. I osnovno polazište, dok sam ja ovdje, a i mislim da u budućnosti kluba mora da bude oslanjanje na sopstvene snage. I to je linija vodilja i to je taj kamen temeljac neke strategije kluba u narednom periodu. Da se bolje organizuje, da se kvalitetnije obavlja rad sa mlađim kategorijama, da se potraži stručna pomoć ako treba Partizana i drugih prvoligaša. Ta Partizanova škola, ja mislim, svima služi za uzor. Lično ću se angažati sa ljudima iz rukovodstva Partizana da imamo šta i kako možemo. Ali više tu vidim svoj propust, naš zajednički, što to nismo podigli na više nivo nego čak i ovaj takmičarski rezultat. Nema dileme. Mi sad postavljamo cilj da uđemo u viši rang. I ako to ne uradimo, ja više ovdje neću biti. Klub sada ima stabilne izvore finansiranja iz gradskog budžeta, ali je ipak nešto uticalo da klub bude u milionskim dugovanjima, što je sada predmet istražnih organa. Posljednjih mjeseci napravljen je reprogram dugovanja prema poreskoj upravi i sada se koliko toliko redovno izmiruju obaveze prema državi. Moja podrška i pomoć u ovom trenutku, u ovoj protekloj godini najviše se odnosila na to da smo obezbedili neke stabilne uslove finansiranja što se tiče gradskog budžeta.
to kad se poredi koliko je Valjevo dalo budućnosti, koliko je neki drugi grad ili opština dala, ne stvara pravu sliku izdvajanja sredstva. Valjevo ima 30, 40, 50 kluba koje mi finansiramo. I moj pomoćnik gradonačelnik Srbije Manojlović, koji je predsjednik Komisije za sport i uradio u skladu sa zakonom sport, vrlo jedan precizan, detaljan i dobar pravilnik. Kako se znači bodovi, kako se klubovi finansiraju. I nama, ja sam predsjednik Kolskog kluba Budućnost, ali mi je drago da i u rukomet možemo damo i košarci, i atletici, i boksu, i ovim našim klubova iz nižih rangova. Znate vi koliko naših seoskih klubova ima? I na tome se insistirao. To mora da bude stabilan izvor finansiranja za te klubove. Na selu je to jedna od retkih zabava za mlade ljude. Nisam siguran drugi grad uopšte da li toliko izdvajaju, mi ćemo to nastaviti naredni period. Budućnost mora se izboriti za bolji rezultat, imat će bolji tretman, dobit će više bodova, imat će više sredstava. Znači, moja prva obaveza, pa upravnog odbora ovog sadašnjeg ili ovog sad kad ga budemo malo žurirali, dopunili je, da radi timski. I ja tu svoj propust vidim, Milane, slušaj me sad, moraš da budeš deo tima, nema solo igre više. Zajednički ćemo se dogovarati i raditi timski. Niko od nas ne može kao pojedinac da učini mnogo. U ovom mom poslu sam se naučio. Sve što smo uradili u Valjevu, znate do 2000. godine šta smo sve uradili oko investicija i sada šta radimo kao tim. Nema pojedinca bez obzira sposobnosti da može da nešto uradi samo u jednom ovakvom okruženju. Jer situacija, mi stari znamo kako je nekad bilo, kako je sada toliko teška i složena i vidjet ćemo u kom pravcu će sve dalje. Fudbalski klub Budućnost sada započinje pripreme za narednu sezonu. Ciljevi koje je Skupština kluba postavila za narednu sezonu je ulazak u Srpsku ligu, podizanje kvaliteta škole fudbala, financijska konsolidacija i nov marketinški pristup.